Dobar dan svima! Ponovno smo u gradskoj knjižnici i radimo pokuse iz fizike. Mi smo mali znanstvenici u božićnoj verziji. Ja sam Ana. Ja sam Vedrana. Ja sam Stella. Ja sam Helena. Današnji pokus zove se Balon Ekspres i za njega nam je potreban jedan balon, napuhan, ali koji nije zavezan na vrhu, selotejp, slamka i konac. Da vidimo, Vedrana, što smo mi to ovdje napravili. Ovaj pokus radi se u paru, zato zamolite još jednog člana vaše obitelji da vam pomogne. Na balon zalijepite slamku. Kroz tu slamku provukli ste konac, tako da konac slobodno prolazi. Vi primite balon na jednu stranu i konac na drugu stranu, a jedan član vaše obitelji neka stane sa strane na hodniku, dnevnom boravku ili gdje već želite napraviti pokus i pogledajte što će se dogoditi. Spremni? Da. Možeš pustiti balon? Wow! Isprobajte ovo kod kuće, snimite ili napravite utrku s balonima. Pozdrav! Ako su vam pokusi iz fizike zabavni, ako se želite igrati iz znanosti, knjige, enciklopedije i priručnike možete pronaći na policama gradske knjižnice. Možete iskoristiti ove praznike, tako da se bavite, eksperimentirate i uživate sa nekakvim znanstvenim pokusima. Javite nam se i sretno. Pozdrav! Neka znanost postane radost. Pozdrav! Bye.